Crvena zvezda će putem žreba za play-off Lige šampiona saznati protivnika sa kojim će se sastati u posljednjoj rundi kvalifikacija za najkvalitetnije klupsko fudbalsko takmičenje. Prvak Srbije će biti među povlašćenim timovima na predstojećem žrebu, a sada se znaju svi potencijalni protivnici. To će biti Galatasaray ili pobednik jednog od 4 dvomeča trećeg kvalifikacionog kola, u kom igraju klubovi sa slabijim UEFA koeficijentom. Potencijalni protivnici Crvene zvezde u play-offu za Ligu šampiona su Karabag, Ludogorec, Slovan Bratislava, Apoel, Bode Glint, Jagelonija, Sparta Prag, FSTB, Galatasaray. Podsjetimo, Crvena zvezda je u prethodnih 7 godina svaki put igrala u najmanju ruku grupnu fazu nekog evropskog takmičenja, od čega je 3 puta učestvovala u Ligi šampiona, koja će se od ove sezone igrati u novom formatu.